Opštinsko udruženje penzionera u Staroj Pazovi korisnik je opštinskog budžeta. Dobija pomoć iz Saveza penzionera Vojvodine i Srbije, također iz Penzijsko-invalidskog fonda Srbije i Sremske Mitrovice i taj novac troši namenski brinući o standardu penzionera. Kupujemo paketo, hoćemo hranu, šta odlučimo, ili hoćemo hemiju ili lekove dame ili ogre. Mogući je i odlazak u banje sa plaćanjem na rate, ali oni sa najmanjim primanjima odlaze besplatno. A od PIO Sremska Mitrovica dobijemo godišnje do 80 penzionera besplatno borave 10 dana u našim banjama ili izletištima. Da sam bio u banju, ja jesam zadovoljan. Šta ste kupovali preko udruženja? Drva sam uzeo preko udruženja. Najstarijoj populaciji su vrlo često potrebne zdravstvene usluge, a određene povlastice imaju osiguranici stariji od 65 godina. Vojni penzioneri oslobođeni su plaćanje participacije. Što se tiče stomatološke službe, tu smo imali dosta pacijenata, ima još uvek. Oni su oslobođeni po odluci Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje. U dom zdravlja idem, ne plaćam ja ono na šaltaru 50 dinara, onda imam i tu i popust. Plaćam lijekove, samo ne plaćam sve. Kupujem prodavnicom kad su dani penzionera. Čim je penzija, toga istog dana idem da pazarim, jer mi mnogo znači, ipak 10%. Kako preživeti od penzije do penzije, to je pitanje koje najviše muči penzionere, tako da oni vode računa o svakom dinaru i svaki popust im je od velikog značaja.